7 i 8, evo 8 staza u prvoj skupini, 8 u drugoj. Devet, pobednica Karla Putanić-Agra. A sada ide. Staza 3 je predviđena za Idu Šimunčić, evo tu je, ona je inače treća svih vremena, prvakinja Hrvatske, vodeća. Tako da je ovo sada najvredniji rezultat, Lončar je juče na preponama donio rezultat preko 1000 bodova. Prijavljene su za prvu skupinu, pa ćemo vidjeti rezultate te skupine, 181 letica u skoku. Druga Dudek, 2.14, a čekamo treću, to je prijavljeno. Samo je išla još 2.28.77 Brzović, samo je još išla u prvoj skupini Bartaković, tako da tu ćemo vidjeti sada skupne rezultate, 12.800 metraši, tu imamo također zanimljive trkače koji uglavnom trče sprint i 400, ali evo za potrebe kluba idu i 800.